Diskus hernija ne mora nužno da znači operaciju. Problem nastaje kada disk između pršljanova izgubi elastičnost, ispupči se ili pukne i počne da pritiska nerv. Tada bol ne ostaje samo u leđima, već se širi u nogu, kuk ili stopalo, a mogu se javiti i osjećaj trnjenja, slabosti i žarenja. Do toga najčešće dolazi usled dugotrajnog sedenja, slabih mišića trupa, naglog podizanja tereta ili degenerativnih promjena kičmenog stuba. Upravo se ovim problemom bavimo u Spinalnom centru Fizionove, specijalizovani za lečenje oboljenja i degenerativnih promjena kičmenog stuba sa ciljem smanjenja pritiska na nerv i oporavka funkcije kičme. U zavisnosti od dela kičme imamo razvijene protokole lečenja za lumbalni, cervikalni i torakalni deo kičme. Svaki od njih sastoji se od minimum 8 terapijskih procedura, među kojima su radijalni talasi, trakcioni sto za dekompresiju kičme, kombinovana terapija, miofascijalno oslobađanje, a u zavisnosti od dijagnoze i terapija fokusiranim talasima. Kod nas lečenje ne traje mesecima, već od 6 do 8 terapijskih dana u zavisnosti od rezultata dijagnostike doktora, fizikalne medicine i rehabilitacije. To znači 6 do 8 dolazaka, a svaki dolazak podrazumeva oko 8 različitih procedura usmerenih na smanjenje pritiska na nerv, regeneraciju tkiva i povratak normalnom pokretu. Fizionova Spinalni centar, jer ako te boli, mi znamo zašto i kako to da lečimo.